Predsjednik Rusije Vladimir Putin čestitao je građanima Rusije Dan pobjede, rekavši da su Rusija i ruski narod podnijeli veliku žrtvu tokom Drugog svjetskog rata, koja nikada neće biti zaboravljena. Rusija će učiniti sve da spriječi globalni sukob, ali nećemo dozvoliti da nam prijete. Naše strateške snage uvijek su u borbenoj pripravnosti, istakao je Putin tokom ovog obraćanja. On je istakao da je ruski narod podnio veliku žrtvu i da je sada na djelu revizionizam istorije, koji je dio opšte politike zapadnih elita, koje izazivaju sve više sukoba. Mi odbacujemo pretenzije svake države i Rusija će učiniti sve da ne dozvoli globalni sukob, ali nećemo nikome dozvoliti ni da nam prijeti. Naša sudbina i budućnost je određivana u velikim junačkim bitkama kod Smolenska, Stalingrada, Kijeva, Kurska, Murmanska, naglasio je Putin, ističući da Rusija sada prolazi težak period. Putin se posebno osvrnuo na junake na prvoj liniji fronta. Klanjamo se vašoj hrabrosti i požrtvovanosti i cijela Rusija je uz vas, vjeruje u vas i pati sa vama. Vaša sudbina i podvizi povezuju vas sa pokolenjima svjetskih branilaca, naše otadžbine, istakao je Putin. On je rekao da Rusija nikada neće zaboraviti uspomene na sinove i kćeri, muževe, sestre, braću, žene i prijatelje koji su dali živote u velikom otadžbinskom ratu. Klanjamo se i pred veteranima koji su nas napustili i pred civilima koji su poginuli u divljačkim napadima nacista, naveo je Putin.